Ovo je objašnjenje stručne komisije zašto bi 1. februar mogao biti obilježavan kao dan osnivanja grada Sarajeva. Legalizacija Vakufname i sve radnje morali su biti završene prije 1. februara. Historijsko uporište za ovaj datum je neupitno, kaže profesor Husić, koji je bio član komisije koja je radila stručni elaborat o utvrđivanju ovog datuma. Vakufnama je, podsjeća, pravni dokument u kojem se prvi put spominje ime Sarajevo, a koji je izdat 1462. godine. Suština historijskog uporišta jeste u jednom pisanom dokumentu, u pisanom aktu koji je donesen u institucijama vlasti, koji je legaliziran, koji je produkt pravnog sistema. Međutim, profesor Kamberović 1. februar vidi samo kao mogući datum kada je definirana Vakufnama, jer je datirana od, kako kaže, 1. februara do 2. marta. Ona, kao i zadužbene Isabega Isakovića, jesu dio identiteta Sarajeva, ali dodaje, grad ima tradiciju i prije 1462. Ne samo da imamo neku staru kulturu poput na prostorima gdje je današnje Sarajevo, butmirska kultura ili ne znam što, ili da imamo tragove rimske kulture, rimskih gradova na Iliđi. Dok zagovornici ideje tvrde da bi to bio samo jedan u nizu datuma grada, kritičari ideje to vide i kao minimiziranje značaja 6. aprila. To što simbolizira Sarajevo jeste 6. april, jeste istovremeno simbol pobjede nad fašizmom s jedne strane, ali i s druge strane i simbol otpora fašizmu kao što je bio 1992. godine. Uvođenje 1. februara je zapravo stvaranje kontradatuma. 6. april je prihvaćen kao dan grada Sarajeva i to je nesporno. I to ostaje. To niko ne dovodi u pitanje, niti to kome pada na pamet. Zašto je problem imenovati, čak i ako je nešto postojalo ranije, ali je legalizirano, verificirano, dakle jednim pravnim aktom uvrstiti u kalendar grada. Institut za historiju razmatrao je stručni elaborat koji je dobio od gradskog vijeća i podržao je inicijativu. Historiografija je u posljednjih 100 godina dala odgovor na to pitanje osnivanja Sarajeva. Jasno je da prije 1462. godine možemo govoriti o naseljima, selima, seoskim trgovima, ali u smislu urbanizacije, u smislu pravnog statusa grada, kao grada, Sarajeva ne može se govoriti prije 1462. Iz ureda gradonačelnika Sarajeva i gradskog vijeća do trenutka montiranja ovog priloga nismo dobili odgovor u kojoj je fazi prijedlog obilježavanja dana osnivanja Sarajeva.